Srbija je kupila od Rusije bateriju PVO sistema kratkog dometa Pancir S1 radi modernizacije PVO sistema Srbije. Ova baterija može zaštititi par vojnih objekata od vitalnog značaja, ali ako se ne nastavi nabavka pancira, onda će oni više služiti za prestiž i pokazivanje na vojnim paradama. Vojni analitičar Aleksandar Radić ima sličan stav po tom pitanju. Jedna baterija je malo jer ne možete sa tako malo sredstava organizovati po dubini odbranu. Možemo da pođemo od procene da je u ovom trenutku Pancir S1 za vojsku Srbije stvar prestiža i simbol modernizacije i dodaje da je reč o presedanu da se kupuje tako malo sredstava ukoliko u planu nije nabavka dodatnih sistema. Inače, Panciri S1 koje su donirali Ujedinjeni Arapski Emirati Haftarovoj vojsci u Libiji su neslavno prošli jer je za samo 2 dana uništeno 7 pancira dejstvom turskih bespilotnih letelica Bayraktar, a od početka sukoba snaga feldmaršala Haftara i snaga nacionalnog jedinstva u Tripoliju uništeno je bar 10 pancira S1 u Libiji. Ako se tome doda da je u Siriji od strane turskih bespilotnih letelica i izraelskih snaga uništeno bar 2 pancira, postavlja se pitanje da li je Pancir S1 dovoljno dobar PVO sistem za odbranu od sporo letećih vazdušnih ciljeva. Postoje i nezvanični izveštaji ruskog vojnog eksperta Viktora Murahovskija da se ruski panciri S1 u Siriji nisu baš najbolje pokazali kada je reč o dejstvu na spore i malogabaritne ciljeve i da su zbog toga za odbranu baze Hmeimim u aprilu 2018. godine raspoređeni raketni sistemi Tor M2U. Naveden je primer za period od 1. do 7. jula 2018. godine da je sistemima Tor oboreno 7 bespilotnih letelica sa 9 raketa, dok su panciri oborili svega 3 bespilotne letelice, ali sa čak 13 raketa. Dalje se navodi da je u drugoj polovini jula Torovima oboreno takođe 7 BBL uz utrošak 9 raketa, dok panciri nisu oborili ni jedan. U avgustu su posade Torova oborili 8 BBL sa 9 raketa, a ukupno je za period od aprila do oktobra 2018. pogođeno čak oko 80 BBL uz uspešnost od 80%, dok je za isti period pancir imao svega 19% pogođenih ciljeva.